protiv Nikolića, pomaže Strahinja Milošević, krade živu loptu Milošević, onda Ginobili dribling. U tranziciji Džaomar Jang za tri poena. Odlično reaguje u tranziciji. Najprije sam završio akciju. Ovdje dobra odbrana. Pogledajte ovo, ala Manu Ginobili. Znači, ovako to moćnije. Protiv Nikolića pomaže Strahinja Milošević. Krade živu loptu Milošević. Onda Ginobili dribling. U tranziciji Džaomar Jang za tri poena.